Dve osobe su poginule, a dve su teško povređene u saobraćajnoj nesreći na autoputu kod petlje Dobanovci u Grinovci. Nesreća se dogodila oko 8 časova kada je putnički automobil udario u parkiranu prikolicu kamiona. Putnički automobil Peugeot 3008 s Remsko-Mitrovačke registracije udario je u parkiranu prikulicu kamiona kome je pukla guma i tom prilikom stradali su muškarac star 41 godinu i žena stara 35 godina, a dvoje povređenih je u svesnom stanju prevezeno u Zemunsku bolnicu. Vatrogasne ekipe su isekle karoseriju automobila kako bi izvukle tela povređenih i stradalih. Saobraćaj se nekoliko časova odvijao usporeno zbog uviđaja. Putevi Srbije savetuju učesnicima u saobraćaju da zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika poštuju saobraćene propise i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu.